Evo mi se nalazimo upravo na izvoru koji se inače zove Crna ruka ili Crno jezero i nalazi se svega par metara od rijeke Une, dakle direktno ističe voda van. To je jedan od većih izvora. Ovo je područje ostalo iz nekog čudnog razloga dosta nepoznato za to, a izgleda da je jedno od najbogatijih područja vodom, zato što svi izvori koji formiraju Unu, voda se dolazi iz podzemlja, tako da zapravo imamo još veći sliv koji nam možda i nije vidljiv, koji se nalazi ispod i cijeli jedan svijet koji opet nije nikome poznat. Tijekom ovog urona pronašao sam jedan uzorak za koji su nas upozorili naši kolege biospeleolozi da je opisan prije 50-70 godina iz samo jednog uzorka koji nije se očuvao, pa se već mislilo da ta vrsta tu ne dolazi. To je iz roda Spheromides, to su najveći rakušci koji dolaze u ovakvim špiljama. Njegov je značaj što u stvari sad napokon na temelju tog uzorka može se potvrditi da li je to zbilja validna nova vrsta i da u stvari stvarno postoji još uvijek populacija koja tu obitava. U neku ruku do jutro smo mislili da je to zmaj koji možda i ne postoji, sad znamo da postoji i evo možemo i pokazati točno o čemu se radi. I tu je onda u dnu ulaz zapravo između velikih komada kamenja je provlačenje da bi se ušlo ispod stijene zapravo u sami sustav na nekakvih 20-25 metara. Ulazimo baš u cjeloviti zatvoreni špiljski sustav. Izvor je prekrasan, malo nam je slabija vidljivost zbog kiše, temperatura je oko 10 stupnjeva kroz cijeli sustav. On odlazi dalje na oko 80 metara, pa vjerojatno i dalje. Od nekakvih problema koje sam uspio zabilježiti, ima nažalost otpada, ima nekakvog smeća, ima čak velikih komada željeza koji su vjerojatno od nekakve pruge ili možda od mosta, nisam siguran, i ima nešto naoružanja, nekakvih metaka, možda i ostataka mina, tako da u biti to bi bilo dobro kroz neko bliže razdoblje možda ukloniti da jednostavno ne oštećuje dalje. Mislim, generalno to sve naravno onda dospijeva i Unu.